Dobro jutro Marcela, tebi, dobro jutro i svim našim gledateljima. Tako je, naša prva tema kojom se bavimo ovoga jutra jeste vakcinacija. Vakcinacija protiv gripe. Naime, prošle sedmice, tačnije u četvrtak, počela je vakcinacija protiv gripe. Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo i Zavod zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo i ove godine obezbijedili su 7.000 besplatnih doza vakcina protiv gripe za sezonu 2019-2020, koje su distribuisane u javnoj ustanovi Dom zdravlja kantona Sarajevo. O ovoj temi upravo razgovaramo sa doktorom Enesom Šačićem, epidemiologom u javnoj ustanovi Dom zdravlja kantona Sarajevo. Gospodine Šačiću, dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, kako smo i u samoj najavi kazali, ove godine obezbiđeno je 7.000 besplatnih doza vakcina protiv gripe. Pa vi ste apsolutno u pravu. Svake godine, da bi se spriječilo oboljevanje od gripe, a u cilju suzbijanja komplikacija koje mogu nastati od gripe, provodi se akcija preventivnog vakcinisanja vakcinom protiv gripe. I ove godine je Ministarstvo zdravstva i Zavod zdravstvenog osiguranja shodno planiranim financijskim sredstvima izvršio nabavku i distribuciju vakcina prema domovima zdravlja u našem kantonu i za domove zdravlja je obezbeđeno 7.000 doza, a prema Zavodu za javno zdravstvo je distribuirano 1.000 doza koji će opet podijeliti te vakcine svim ostalim drugim zdravstvenim ustanovama, gerijatrijskim ustanovama i ustanovama socijalne zaštite. Što se tiče domova zdravlja, vakcinacija će se obavljati na 76 lokaliteta, naravno ovim rizičnim grupama stanovnika. Evo, koje su to kategorije rizičnih grupa stanovnika? Pa, u rizične grupe spadaju svi osiguranici, u stvari svo stanovništvo koje ima preko 65 godina, koji imaju hronične poremećaje iz oblasti kardiovaskularnog sistema, plućnog sistema, bubrega, zatim oni kod koji postoje metabolički poremećaj kao što je dijabetes mellitus i svi oni koji su zaposleni i koji brinu o starijim osobama, znači u javnim službama, znači zdravstveni radnici, zatim oni koji su zaposleni u gerijatrijskim ustanovama, ustanovama socijalne zaštite itd. Evo, poznato je da ste vi jedini epidemiolog u kantonu Sarajevo. Kakva su vaša dosadašnja iskustva? Koliko u stvari se ljudi vakcinišu, posebno kada govorimo o vakcinacijama protiv gripe? Pa ja moram reći da je ovaj odziv dobar što se tiče nabavke vakcina, ali kada bi gledao u zadnjih 20 godina, mi svake godine imamo smanjenje broja vakcinisanih onih rizičnih grupa. Davne 1999. godine smo počeli sa vakcinacijom protiv gripe i tada je bilo obezbijeđeno i utrošeno je 40.000 doza, sada smo došli do 8.000 doza. Evo, je li ono što vi svakako sugerišete jeste vakcinacija svake sezone prije same pojave gripe. Je li to i nekako i vaša preporuka svim građanima? Naravno da je preporuka svim građanima da se vakcinišu vakcinom protiv gripe, jer je to najbolji i najefikasniji način da se spriječi oboljevanje od gripe, da se dođe do pogoršanja osnovne bolesti, da ne nastanu komplikacije, da ne dođe do hospitalizacije i, nažalost, mortaliteta. Evo, u prošloj godini mi smo na području Federacije i Republike Srpske, na području cijele Bosne i Hercegovine imali preko 40 smrtnih slučajeva. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Evo, poštovani gledaoci, kako ste mogli čuti, ovoga jutra razgovarali smo sa doktorom Enesom Šačićem, epidemiologom u javnoj ustanovi Dom zdravlja kantona Sarajevo. Podsjetimo još jednom, od prošle sedmice obezbijeđeno je 7.000 besplatnih doza vakcina protiv gripe za sezonu 2019-2020. Vakcinacija obuhvata svih 9 organizacionih jedinica u javnoj ustanovi Dom zdravlja kantona Sarajevo sa pripadajućim lokalitetima.